Krenimo sa abdestom. Ne zaboravite da je važno da slijedite korake postepeno. Korak 1. Krenite sa spominjanjem Allaha govoreći Bismillah. Korak 2. Potpuno operite ruke uključujući i zglobove i ne zaboravite oprati dio između prstiju. Korak 3. Stavite desnom rukom vodu u vaša usta, progrglajte je u vašim ustima, a zatim ispljunite. Učinite ovo 3 puta. Korak 4. Lijevom rukom isperite vaš nos, koliko god je to moguće. Učinite to 3 puta. Korak 5. Operite vaše lice od čela do brade, a sa strane od desnog do lijevog uha, tako da vam je u konačnici cijelo lice oprano. Učinite to 3 puta. Onaj koji ima bradu treba da prođe mokrim prstima kroz nju. Korak 6. Oprati cijelu desnu ruku, počinjući od prstiju do laktova, uključujući laktove. Isto se radi i za lijevu ruku. Ovo učinite 3 puta. Korak 7. Krenuti od potiljka pa sve do kraja kose. Taj dio preći rukama i vratiti u istom pravcu. Ovo se čini samo jednom. Korak 8. Operite uši sa kažiprstom, a vanjski dio uha sa palcem. Ovo se čini također samo jednom. Korak 9. Operite desnu nogu, uključujući članak. Budite sigurni da ste izaprali i dio između nožnih prstiju, koristeći mali prstić. Učinite ovo 3 puta. Isto se radi za lijevu nogu. Budite sigurni da ste izabrali dio između nožnih prstiju, koristeći mali prstić. Ovo učinite 3 puta. Korak 10. Preporučeno je da se abdest završi učenjem šehadeta Ešhedu an la ilaha illa Allah wa ašhedu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ovo znači svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi wasallame Allahov rob i Allahov poslanik. Također može se i proučiti Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin, što znači o Allahu, učini me od onih koji se kaju i od onih koji se mnogo čiste. Nakon završetka abdesta, onaj koji je abdestio sada je spreman da klanja i ibadeti sve dok se ne desi nešto što bi mu pokvarilo abdest. Dijela koja kvare abdest: korištenje kupaonice, puštanje vjetra, duboki san, ili tačnije kada padnemo u takav san da više nismo sigurni gdje se nalazimo. 4. Nesvijest i omama. 5. Dodirivanje privatnih dijelova bez ikakve pregrade, to jeste odjeće. 6. Intimni odnos između žene i muža. Napomena: ako osoba zaboravi da li je izgubila abdest ili ne, onda mu to ne kvari abdest. Osoba može klanjati sa tim abdestom sve dok ne bude potpuno sigurna da je izgubila abdest, ali joj je svakako bolje da za svaki namaz obnovi svoj.